السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, na prošloj hudbi sam govorio u vezi vakfe džedida i pozicijama raznih zemalja. I tu sam rekao da je Islamabad od svih džemata u Velikoj Britaniji bio prvi. Kako god poslije sam saznao da ove informacije nisu tačne i Aldershot je prvi džemat u skupljanju vakfe džedida u Velikoj Britaniji, a Islamabad je drugi. Hazur kaže, ne želim da sad objašnjavam kako se ovo desilo, ali vrlo je važno da popravim ovu grešku. I zbog toga spominjem odmah na početku hudbe. Aldershot džemat se trudi puno i predsjednica leđne iz ovog džemata mi je pisala kako su neke žene iz ovog džemata puno se žrtvovale za vakfe džedid. I da je njihova želja da udjeljuju za ovakve vrlo na visokom nivou, da ih uzvišeni Allah blagoslovi njihovu imovinu i njihove porodice. Hazur kaže, u prošloj hudbi sam spomenuo ljude koji su siromašni, a toliko se žrtvuju i trude da udjeljuju, tako da bi to inspirisalo ove ljude koji su imućniji. Ali istosmjerno postoje ljudi koji su imućni u ovim bogatim zemljama, koji zaborave da sebi priuštavaju ovo svjetske neke stvari, oni daju u džemat. Ja ću sada da počnem da govorim na temu za ovu hudbu, a ta tema je u vezi ashaba koji su učestvovali u bitci na Bedru. U pretprošloj hudbi sam govorio u vezi Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu i neki detalji i hadisi nisam uspio da ih predstavim na pretprošloj hudbi, tako da ću danas o njima da govorim. Hazur kaže, prvo ću da popravim nešto što sam rekao u vezi njega na pretprošloj hudbi. Mašala, ovaj tim za istraživanje podataka ovim ashabima stvarno predano rade na ovome. Ali nekada zbog brzine ili ne pregledaju to fino i onda se neki hadisi ili događaji izmiksaju, govore o dva različita ashaba, ali nekada jednostavno ne obrate pažnju da se tad govori o drugoj osobi. Također nekada se ne koriste
najbolje riječi koje bi se trebale upotrijebiti kada ovi prevodioci prevode ove hadise i ovu historiju sa arapskog jezika i tu se dogode greške također. U svakom slučaju poslali su ispravku u vezi ovih podataka, tako da ću ovo prvo da spomenem. 27. decembra dok sam govorio o Sad bin Ubada, kada sam rekao da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio bratstvo između njega i Tulejb bin Umeira, prema Ibni Isaku, bratstvo je uspostavljeno od časnog poslanika između Sad bin Ubada radijallahu anhu i Hazreti Abu Dar Gafari radijallahu anhu. Kako god neki se ne slažu s ovim, i Vakti je odbio ovo, jer prema njemu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio ovo bratstvo između ashaba prije bitke na Bedru, a Hazreti Zar Bugafari radijallahu anhu, on nije bio prisutan u Medini u to vrijeme. Hazreti Zar Bugafari radijallahu anhu nije učestvovao u bitci na Bedru, ni na Uhudu, ni kod Hendeka, i poslije toga se pridružio islamu. U svakom slučaju ja sam ovo spomenuo i prije da je ovo argument koji Vakti daje, ali dokazi u vezi ovoga hadisa su bili u vezi Hazreti Munzir bin Amar bin Kejs. Tim iz Rabbe koji istražuje, oni su rekli da knjiga iz koje su uzeli ove dokaze je također imala ime od Hazreti Sada bin Ubada i oni su greškom stavili ovaj hadis za hudbu u vezi Sad bin Ubada radijallahu anhu, gdje je ovo dokaz u vezi bratstva između Hazreti Munzir bin Amar, i ove detalje sam ja već spomenuo u januaru prošle godine dok sam govorio, 25. januara. U svakom slučaju ovo je bila ta ispravka i ja ću sada da nastavim da govorim o njegovom životu. Kada je bila bitka kod Rova, bitka na Hendeku, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je razmišljao da li da po jednom ashabu pošalje dio hurmi ovom plemenu koje se nije pridružilo u toj borbi, a bili su pod ugovorom. I tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedino pitao Hazreti Sada bin Muaza i Hazreti Sada bin Ubada u vezi njihovog mišljenja u vezi ovoga. Oni su rekli: o Allahov poslaniče, ako je ovo tebi naređeno od uzvišenog Allaha, onda mi nemamo nikakav prigovor, ali ako nije, onda naše mišljenje je da im se ništa ne da radi njihove izdaje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ne, ja nisam dobio nikakve upute od Allaha u vezi ovoga, ovo je moje mišljenje i želio sam da čujem i vaše. Njih dvojica su rekli: o Allahov poslaniče, ovi ljudi i u džahilijetu, u vremenu prije islama, nisu ovo očekivali od nas, tako zašto sada kada nam je Allah dao istinu da im se drugačije prema njima, u drugim riječima da treba prema njima postupati kao prema pravilima i prije islama koji se tiču izdajnika. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio zadovoljan s njihovim odgovorom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio više zabrinut u vezi ensarija koji su bili tu rodom zbog te velike okupacije, i brinući se tako i pitajući ova pitanja, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio da sazna
kako je stanje uma od Ensarija, da li oni posustavaju. Tako kad je dobio odgovor od ove dvojice poglavica Ensarija, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio zadovoljan i nastavio je rat. U vezi Benu Koreza i njihove izdaje u toku tog rata kod rova. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše u Sirat Hatamun Nebijin. Druga taktika koju Ebu Sufjan je koristio tada jeste da je dao instrukcije jednom od jevrejskih poglavica iz Benu Nazira da pomogne to drugo pleme, tako da je ovaj poglavica nekako prošao i došao u kuću od ovog drugog poglavice od tog plemena. Prvo Kab je odbijao to i rekao je mi imamo ugovor sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem i da on uvijek ispuni svoje ugovore prema nama. I onda je on rekao ja ne mogu da izdam ovaj ugovor i da se ponašam tako prema njemu. Kako god ovaj drugi poglavica što je došao da ga nagovara, on mu je opisao kako Kurejšije se neće vratiti iz Medine dok ne totalno unište islam i opisao mu je kao pobjedu. I onda on se na kraju se složio da izda poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I tako Benu Kurejza je također se dodala kao pomoć ovoj ogromnoj armiji. Oni su već bili mnogo jaki materijalno, više od muslimana i znači još ovo je bio dodatak toj jačini. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao o ovoj izdaji, on je poslao jednog od ashaba da ide i da istražuje 3 puta dnevno u vezi njihovih planova. Poslije je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Hazreti Sad bin Muaz i Hazreti Sad bin Ubada i još nekoliko ashaba koji su bili ugledni i bogati kao poglavice u Medini u Benu Kurejza kao delegacija za pregovore. I još im je dao upute kada ako budu se vratili i vijesti budu loše, da ovo ne govore ljudima u Medini, tako da bi se stvorila panika i nemir. Kada su ova delegacija kada je stigla do Benu Kurejza i Kab bin Asad ih je dočekao, on je bio vrlo arogantan prema njima i kada su ova dvojica ashaba ga podsjetili na njihov ugovor, Kab i njegov narod su vrlo arogantno odgovorili: gubite se odavde, ne postoji ugovor između nas i Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Oni su se vratili i Hazreti Sad bin Muaz i Hazreti Sad bin Ubada došli su kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni su mu ispričali u vezi ovoga u tajnosti. Tako rat se i dalje nastavio. U toku te bitke Hazreti Sad bin Ubada je nekoliko kamila natovario sa hurmama i poslao ih muslimanima i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kakav odličan način i kako je hurma tako hranljiva. U toku bitke Mutaul koja se desila u Džemadijul Ula u 8. posle hidžre, Hazreti Zeid radijallahu anhu je poginuo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao u njegovu kuću da razgovara sa njegovom porodicom. Njegova kćerka je došla kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona je puno plakala zbog tuge za svojim ocem.
Rezultat toga je bio da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo da plače također. Hazreti Sad radijallahu anhu je pitao: o Allahov poslaniče, koji je razlog za ovo? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ovo je ljubav voljenog prema svom voljenom. Hadis koji je zabilježen u Buhariju i Šam bin Urva prenosi od svog oca kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo na Meku. Kurejšije su dobili informacije u vezi ovoga i Ebu Sufjan sa još nekoliko njegovih drugova su otišli iz Mekke da saznaju u vezi ovoga. Išli su od Mekke do Maru Zahra mjesta koje je udaljeno 5 milja od Mekke. Tu se nalaze izvori vode i velike bašče sa hurmama. Kada su oni stigli tu, vidjeli su mnogo naloženih vatri, isto kao kad se boravi na Arafatu u vrijeme hadža. Kada je ovo vidio, Ebu Sufjan je pitao: šta je ovo? Izgledaju kao vatre sa Arafata. Drugi njegov drugar je rekao: ovo izgleda kao vatre od Benu Amr. Ebu Sufjan je rekao: Benu Amr nema ovoliki broj. Tada su neki stražari časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ih ugledali i onda su ih zarobili. Tada su dovedeni kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Sufjan je tad primio islam. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo prema Mekki opet, rekao je Hazreti Abbasu da zadrži Ebu Sufjana na planinskom prolazu tako da on vidi muslimansku armiju. Hazreti Abbas ga je tu i zadržao i mnoga plemena su prošla zajedno sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kad je jedna grupa prolazila, Ebu Sufjan je pitao: Abbas, ko su ovi ljudi? Hazreti Abbas je odgovorio: ovo su ljudi iz plemena Gafar. Onda je Ebu Sufjan rekao: ja nisam zabrinut za Ebu Gafar plemen. Onda su ljudi iz Džuhejna plemena prošli kraj njih. Ebu Sufjan je pitao isto pitanje. Onda su ljudi od plemena Sad bin Huzein prošli. On je pitao isto pitanje. Onda ljudi iz Sulejm plemena su prošli. On je i dalje pitao isto pitanje. Dok zadnja divizija nije prošla, koju on nikada nije vidio prije, Ebu Sufjan je upitao: ko su ovi ljudi? Hazreti Abbas je odgovorio: ovo su Ensarije i njihov poglavica Hazreti Sad bin Ubada. On drži njihovu zastavu. Hazreti Sad tada je rekao Ebu Sufjanu: Ebu Sufjan, danas će da bude jaka borba, gdje će sve biti dozvoljeno. Tada je Ebu Sufjan rekao Hazreti Abbasu Ebu Sufjan je rekao Hazreti Abbasu kako bi bio veliki dan razorenja, da je u ovoj borbi, drugim riječima kao da nije postao musliman i da je bio na strani nevjernika, kao to bi bio dan koji bi bio razoravajući. Ali on je sada musliman jer je prihvatio islam. Onda je zadnja divizija naišla koja je bila vrlo mala. Hazreti Zubein bin Avam je nosio zastavu. Tu je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa muhadžirima. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao kraj Ebu Sufjana, on je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: zar ti ne znaš šta je Sad bin Ubada rekao? Onda mu je on rekao sve šta je rekao Hazreti Sad,
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da danas će uzvišeni Allah da vrati Kabu i da će platno biti prekriveno preko i da nikakav se rat neće desiti danas. Hazreti Muslim Maud govori u vezi ovoga detalja sljedeće. On govori kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo da osvoji Meku, naredio je Hazreti Abbasu da sa Ebu Sufjanom stoji na jednom mjestu na planinskom prolazu gdje on i njegovi drugovi mogu da vide armiju muslimansku. I tako oni su stajali i gledali sva ova plemena koja su ranije im pomagala da spletke rade protiv muslimana. Oni su se pridružili i išli su sada prema Mekki uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su bili vojnici koji su bili vjernici, dizali su slogane islama, a ne slogane prije islama. I nisu uzvikivali da će da dovrše poslanikov život, već da brane njegov život i da ne proljevaju njegovu krv, nego svoju radi njega. Ovo nije bilo samo da predstave neku sliku solidarnosti, ovo je bio dan i put kada Božje jedinstvo je bilo uspostavljeno širom svijeta. I moglo se vidjeti koliko su ovi ljudi bili predani islamu na njihovim licima. Kada je došlo pleme Ašra prolazilo, poslanik Ebu Sufjan je pitao ko su oni. Abbas je rekao Ašra pleme. On je rekao, bio je zaprepašten i rekao u cijeloj Arabiji ovo pleme je bilo najveći neprijatelj prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. A Hazreti Abbas je rekao sva hvala pripada Allahu koji je promijenio srca svih ovih neprijatelja islama kada je on smatrao da treba to da se desi. Zadnji je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u zadnjoj grupi sa Ensarijama i Muhadžirima koji je bilo oko 2000 i oni su bili puno naoružani. Hazreti Omer radijallahu anhu ih je upućivao kako da hodaju putevima. To je izgledalo tako jedinstvena armija da kada ih je ugledao Ebu Sufjan, on je osjetio veliku nadmoć i pitao je ko su oni. Odgovoreno mu je da su to Ensarije i Muhadžiri. Oni su okružili oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Sufjan je rekao nikakva moć ni sila na ovom svijetu ne može ih zaustaviti. I onda je rekao Abbasu, Abbase, tvoj bratić je postao najveći kralj u svijetu. Hazreti Abbas je rekao, Ebu Sufjan, ti si daleko od istine. On nije kralj, on je poslanik i Božji vjerovjesnik. Da, poslanik, neka bude kako ti kažeš, rekao je Ebu Sufjan. I kako su prolazili, Hazreti Sad, kada je ugledao Ebu Sufjana, jednostavno nije mogao da zadrži svoje emocije i rekao je da će Allah dozvoliti i sa silom da uđu i da osramote Kurejšije. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazio kraj Ebu Sufjana, Ebu Sufjan je počeo da govori poslaniku, da li si ti dozvolio da se tvoja porodica i tvoja rodbina masakrira danas? Jer sam to čuo od Hazreti Sada bin Ubada, poglavice Ensarija i Ensarija. On kaže, rekli su da danas ni svetost Kabe i to mjesto neće zaustaviti
da se proljeva krv Kurejšija. Onda je rekao: Božji poslaniče, ti si najbolji, ti si onaj najmilostiviji od čovječanstva. Zar ti nećeš oprostiti i zaboraviti šta su tvoji ljudi tebi radili? Kada su čuli ove riječi od Ebu Sufjana, svi ovi ashabi, poslanikovi koji su prije toga bili udarani, progonjeni, izbačeni iz svog grada, počeli su da u svojim srcima osjećaj milosti prema onima koji su im učinili zlo. Rekli su: Allahov poslaniče, priče koje smo mi govorili i prenosili Ensarijama, može ih u vezi tih vremena, može i to navesti da se osvete i mi ne znamo šta su oni spremni da urade. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je shvatio šta su oni htjeli da kažu, okrenuo se prema Ebu Sufjanu i rekao: šta je sad rekao je pogrešno. Danas nije dan ubijanja, već je dan oprosta. I Kurejšije, također i Kaba će biti počašćeni i poštovani od Allaha. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao posada i rekao mu da zastavu njegovom sinu Kejsu i rekao je da on će biti sada komandant Ensarijske armije. Tako da je poslanik ovim sallallahu alejhi ve sellem smirio ove tenzije, a Kejs je bio vrlo mlada osoba kojoj je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vjerovao. Hazreti Muslim Maud govori o pobožnosti i karakteru Hazreti Kejsa. Kaže kada je bio bolestan i ležao pred smrt, ljudi su dolazili da ga posjete i on je pitao zašto neki njegovi prijatelji nisu došli da ga posjete. Jedan prijatelj mu je rekao: tvoja dobrotvornost je ogromna, on je volio da udjeljuje puno i ti si uvijek pomagao ovim kojima je bila pomoć potrebna, davajući im zajam. I mnogi su tebi dužni. Možda neki ne žele da dođu, zato boje se da ćeš ih pitati da ti vrate te pare. Kada je čuo ovo, rekao je: znači ja sam onda razlog zašto moji prijatelji ne dolaze meni. I rekao je: molim te, oglasi svima da niko ništa ne duguje Kejsu. Kada je ovo urađeno, imao je toliko posjetioca pred svoju smrt da stepenice su se slomile koje su ulazile u njegovu kuću. Drugo ime za borbu Hunein je borba Huaza, a Hunein je dolina 30 milja od Mekke, to je između Mekke i Taifa. Bitka na Huneinu se desila poslije pobjede na Mekom u Ševalu 8. poslije Hidžre. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao ratni plijen muhadžirima i Ensarije su tada osjetile ovo u svojim srcima, nekako su to bili su tužni u vezi toga i ima detaljan hadis u vezi ovoga. Hazreti Ebu Sejd Hudri radijallahu anhu prenosi: kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao ratni plijen muhadžirima i drugim arapskim plemenima, ništa nije bilo ostalo za Ensarije. Oni su se osjećali tužni radi ovoga i nekada bi govorili jedni između drugih u vezi ovoga. Da je neka osoba i rekla da će uskoro se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratiti Kurejšijama i da je on zaboravio na Ensarije i radi ovoga što im nije dao tog ratnog plijena.
Tada je Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: O Allahov poslaniče, Ensarije imaju nešto u svojim srcima u vezi ovoga šta je poslanik uradio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao: O Sad, koje je tvoje mišljenje u vezi ovoga? Na čijoj si ti strani? On je rekao: O Allahov poslaniče, ja sam samo obični član mog plemena i nemam nikakav status ni položaj. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: u redu, odi i prikupi Ensarije na to i to mjesto. Neki muhadžiri su se pridružili također i Hazreti Sad im je dao dozvolu da mogu da prisustvuju. Još neke osobe su htjele da dođu, ali Hazreti Sad im nije dao dozvolu. Kada je ih sakupio sve, Hazreti Sad je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pozvao ga. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prvo veličao uzvišenog Allaha dželešanhu. Onda je rekao: O Ensarije, ja sam dobio do znanja da ste vi osjećate loše radi toga što vam nisam dao ratnog plijena. Prije mog dolaska, zar vi niste bili u stanju neupućenosti, a uzvišeni Allah vam je poslao uputu? I zar vi niste bili siromašni i onda vam je Allah dao bogatstvo? I zar vi niste bili neprijatelji jedni prema drugima dok vam Allah nije podario ljubav? Onda su oni rekli: uistinu Allah i njegov poslanik su najbolji. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: O Ensarije, zašto ne odgovarate na pitanje koje sam vam postavio? Onda su rekli: O Allahov poslaniče, kako da mi odgovorimo kada su svi blagoslovi i sve ljepote od uzvišenog Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tako mi Boga, mogli ste reći da kada su mene i moji ljudi odbili, da ste mi primili, kada su me izbacili, da ste mi vi dali zaštitu. Ja sam došao kod vas jer moji ljudi su me odbacili i vi ste mi dali zaštitu. Oni su mogli da kažu sve ovo. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ensarije, da li ste vi osjetili nezadovoljstvo radi toga što vam nisam dao obični ovosvjetski imovinu i što sam dao drugima, a ne vama? Ja sam to njima dao da bi smirio njihova srca, tako da oni prihvate islam i postanu jaki u svojoj vjeri. Ali vjerujem u vašu vjeru u islam. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ensarije, zar vi niste zadovoljni da se drugi ljudi vrate sa ovcama, sa ovom nekom imovinom koju sam im dao, svojim kućama, a vi se vraćate svojim kućama sa vašim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem? Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kunijem se onim koji drži moj život u svojim rukama, da ja bi uvijek odabrao Ensarije. I ako bi jedna dolina bila odabrata od Ensarija, ja bi tu dolinu izabrao. I onda se pomolio uzvišenom Allahu: o Allahu, blagoslovi Ensarije, njihove sinove, njihove unuke. Prenosilac govori da tada su sve Ensarije počeli da plaču, da su njihove brade postale mokre, kompletno mokre od njihovih suza. Onda su rekli: mi smo zadovoljni kako god Božji poslanik daje taj ratni plijen i mi smo zadovoljni samo s našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao odatle i oni su se svi razišli. Na Hadžatul Veda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otputovao iz Medine u Meku da obavi hadž. Kada je stigao poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izgubio svog konja ili devu. Oni i Ebu Bekr radijallahu anhu su koristili istu životinju i tada je
se nalazila, brinuo se o njoj jedan sluga od Ebu Bekra radijallahu anhu. Jedan ashab je putovao iza i on je našao tu kamilu koja se je bila izgubila. Kamila je i dalje bila natovarena sa svim potrebnim za put i kada je Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu čuo u vezi ovoga, on je došao kod poslanika sa svojim sinom Kejsom i doveo je također kamilu koja je bila pripremljena za putovanje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao ispred svoje kuće kada je Hazreti Sad došao sa svojim sinom i oni su rekli: Božji poslaniče, mi smo čuli da se tvoja kamila zagubila i doveli smo ti drugu. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah je vratio moju kamilu i sve što je bilo na njoj i vi možete da vratite tu kamilu i neka vas Allah obadvojica blagoslovi. Hazreti Usama bin Zaid radijallahu anhu prenosi: jedna kćerka od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem mi je rekla da njen sin je puno bolestan i da poslanik treba da dođe da ga vidi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: on pripada Allahu i Allah ga može pozvati sebi u svakom trenutku. Allah je dao vrijeme za sve. Moraš da budeš strpljiva i predana uzvišenom Allahu. Ona je opet poslala poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ovaj put je koristila kao zaklela ga u ime Allaha da dođe da ga vidi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao, tu je bio Hazreti Sad bin Ubada, Hazreti Muaz bin Džebel, Hazreti Ubej bin Kab i Hazreti Zaid bin Sabit radijallahu anhu. Još mnogi ashabi su sjedili oko njega. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao da posjeti ovo dijete, način na koji je ono disalo, vidjelo se da su to zadnji udisaj njegovog života. Hazreti Usama radijallahu anhu prenosi: taj zvuk je bio kao kad se dvije posude vode jedna od drugu dotiču i poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidjevši ovo njegove te uzdisaje počeo je da plače. Hazreti Sad radijallahu anhu ga je upitao: o Allahu poslaniče, zašto plačeš? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ovo je radi toga što je Allah stavio milost u srca ljudi i Allah samo daje milost na one ljude koji pokazuju milost drugima. Ovo njegovo emocionalno stanje nije nešto što se ne može zamisliti. To je jedino radi Allahovih blagoslova i njegovog saosjećanja za čovječanstvo. Hazreti Abdullah bin Umar prenosi: kada se Sad bin Ubada radijallahu anhu razbolio, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao da ga posjeti zajedno sa Abdurrahman bin Auf, Hazreti Sad bin Abi Vakas i Hazreti Abdullah bin Masud radijallahu anhu. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao, Hazreti Sad je bio okružen svojim porodicom, članovima porodice. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao da li on preminuo. Oni su rekli: ne, Allahu poslaniče, on je i dalje živ. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prišao blizu njega i kada je vidio njegovo stanje, počeo je da plače. Kad su ljudi vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovakvom stanju, oni su počeli da plaču. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čujte moje riječi, uzvišeni Allah ne kazni onoga koji plače i koji osjeti tugu u srcu. Radije on će da blagoslovi ovakvo stanje. I onda je pokazao prema svom jeziku i rekao je: osoba kad umre dobit će kaznu samo ako njegova porodica previše oplakuje i kuka iznad njegovog tijela. Drugim riječima, nije nama dozvoljeno to da radimo, ali to
kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgledao i zašto je on počeo da plače jeste kada je vidio Hazreti Sada i molio se za njega. Dok drugi ljudi su mislili da će on da umre tad odmah i zato su počeli da plaču. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je objasnio da trebaju da se što više uzdržavaju od toga da se glasno plače i nabraja, jer to Allah ne voli. Jer ako suze teku niz lice da bi postigli milost od uzvišenog Allaha, onda to je u redu. Ali ako je radi toga što žalite ili u tom smislu, onda to nije u redu. U svakom slučaju Hazreti Sad bin Ubada nije preminuo tada dok je bolovao, jako je bio bolestan. Hazreti Abdullah bin Umar prenosi: mi smo bili uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je neko od ensarija došao i nazvao selam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I prije nego što je krenuo ovaj ensarija, poslanik ga je pozvao i rekao: o moj brate ensarija, kako je stanje Hazreti Sada bin Ubada? On je odgovorio da je on sada bolje. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko će od nas da ide s njim da ga posjetimo? I mi smo svi ustali, bilo nas je više od 10. On kaže: mi tada nismo ni nosili, nismo se bili ni obuli, niti smo imali gornji dio odjeće. Tako smo brzo krenuli uz poslanika. I tako smo putovali dok nismo stigli do Sad bin Ubada radijallahu anhu. Ljudi su bili oko njega i svi su se razmakli kada je poslanik i njegovi ashabi došli. Ovaj hadis je iz Sahih Muslima i govori o istom događaju koji sam već spomenuo ranije. Hazreti Džabir bin Abdullah bin Haram prenosi da moj otac mi je naredio da pripremim hariru i ja sam to uradio. Harira je to neko tradicionalno jelo koje se kuha sa brašnom, maslom i vodom. Kako god, na nekim mjestima se govori da je sa mlijekom i brašnom. U svakom slučaju on kaže pripremio je i odnio je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio u svojoj kući i upitao je: o Džabire, je li ovo meso? Ja sam rekao: o Allah poslaniče, ne, to je harira. I on kaže: ja sam to pripremio zato što je moj otac mi naredio i rekao da donesem tebi. Onda sam se vratio kod mog oca i moj otac me je pitao da li sam to uradio i da li sam vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da li mi je poslanik išta rekao. Moj otac je tad pomislio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem možda želio da jede meso i on je zaklao jednu kozu, ispekao je to meso i dao mi je da odnesem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Džabir radijallahu anhu kaže: ja sam odnio meso i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Allahu, blagoslovi ensarije, posebno blagoslovi Abdullah bin Amr bin Haram i Sad bin Ubada. Hazreti Abu Sejd radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najbolje kuće od ensarija u Benu Nadžar plemenu su u tom plemenu i onda u Benu Abdul Ašer, Benu Haris bin Hazređ i onda Benu Sajda. I da je svaka kuća ensarija puna dobrote. Ovo je zabilježeno u Sahih Buhari. Kada je čuo ovo, Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu, izgledalo je kao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem drži kuće od drugih na boljem stepenu od njihovih i rekao, njemu je rečeno da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mnogo puta je govorio o njegovom statusu kao da je veći od drugih ljudi i onda je potvrdio i rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najbolje kuće su u Benu Nadžar, onda u Benu Abdul Ašel, Benu Haris bin Hazređ i onda u Benu Sajda. I da je svaka kuća od ensarija puna dobrote. Abu Selma koji prenosi ovaj hadis kaže: Abu Sejd radijallahu anhu je rekao, govori da sam ja ovaj hadis promijenio, ali
da je to istina, ja bi onda spomenuo moje pleme prvo, to jeste Benu Sajda. Kada je Sad bin Ubada radijallahu anhu ovo čuo, on je to također osjetio u svom srcu, jer u prijašnjem hadisu on je to i rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i stavio njih na zadnje mjesto i onda je rekao da stave da pripreme njegovog magarca i da ode do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegov bratić je rekao, da li ti ideš kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se suprotstaviš njegovom ovome što je rekao i da pitaš u vezi redoslijeda koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u vezi ovih plemena. Istina je da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem najbolje zna. Zar nije tebi dovoljno da si ubrojan u jedno od ovih plemena? Tako da je Hazreti Sad bin Ubada promijenio svoj plan i rekao, Allah i njegov poslanik znaju najbolje. I ovaj hadis se također nalazi u Sahih Muslimu. Hišam bin Urva prenosi od svog oca da je Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu učio sljedeću dovu. O Allahu, učini me dostojan pohvale i podari mi čast. Osoba ne može dobiti čast i status bez dobrih dijela, a dobra dijela ne mogu da se postignu bez ovog obadvog, bez ovih svih uslova. Onda, Gospodaru moj, podari mi da ostanem u ovakvom stanju. Ovo je bilo način na koji se on dove upućivao Allahu. Abu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Sad bin Ubada rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ako ja vidim nekog čovjeka sa mojom ženom, jer ja ne smijem njemu raditi ništa dok ne nađem 4 svjedoka. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da. Onda je Sad radijallahu anhu rekao, tako mi Boga koji te poslao sa istinom, ja bi to odmah svojim mačem presudio. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, poslušajte svoga vođu, on ima veliku čast, ali ja posjedujem još veću čast, a uzvišeni Allah, njemu pripada najveća čast. Onda u Sahih Muslimu u vezi iste ovog događaja se prenosi, Hazreti Mugeira bin Šejba prenosi da je Hazreti Sad bin Ubada radijallahu anhu rekao je, ako ja nađem ikoga sa svojom ženom, ja bih je odmah ubio. I ubio bi ga najoštrijim dijelom mog mača. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kad je čuo ovo, da li se vi divite koliku čast Sad ima? Tako mi Boga, ja posjedujem veću čast od njega, a Allah posjeduje najveću čast. I zbog toga, zbog njegove časti, uzvišeni Allah je zabranio ovakva djela nemoralna, da li to bilo u tajnosti ili otvoreno. I niko ne posjeduje veću čast od uzvišenog Allaha. I niko nije više zadovoljniji od uzvišenog Allaha kad prihvata i daje oprost. To jeste, niko nema veću čast od uzvišenog Allaha i niko nije zadovoljniji kao Allah kada osoba traži oprost od njega i kad on primi to. I onda je poslanik rekao, zbog ovoga uzvišeni Allah je rekao da su njegovi poslanici donosioci radosnih vijesti i oni koji upozoravaju. I zbog ovoga uzvišeni Allah je obećao kao nagradu. Da se klonimo grijeha jeste da veličamo uzvišenog Allaha i zbog ovoga uzvišeni Allah nam je obećao džennet. Iako Allah daje kaznu, on to ne daje odmah. Osoba radi časti može da uradi kaznu, ali Allah oprašta onome ko traži oprost i blagoslovi ih. Ne samo da oprašta, on također nagrađuje. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ne trebamo da žurimo u svojim djelima iznad onih naređenja uzvišenog Allaha. Onda u drugom hadisu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio Sada bin Ubadu za osobu koja će nadgleda fundaciju sadake od nekog plemena. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je savjetovao da se boji Allaha
u rađenju ovog posla i Hazreti Sad je pitao poslanika da da ovu dužnost nekom drugom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu nije onda ovo dao da radi. Onda osoba koja dobije nešto da nadgleda, oni moraju da se trude i da ispune prava i dužnosti prema svima i moraju da budu ravnopravni i da nemaju najmanju trun nepoštenja. I ako ovo, na primjer, ne ispunimo u totalno, to je veliki grijeh i bit ćemo odgovorni na sudnjem danu. U toku života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem 6 ashaba su sakupili Kur'an u jednu knjigu, a Hazreti Sad bin Ubada je bio jedan od njih. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da sljedeća imena su imena Hafiza koji su zapamtili časni Kur'an. Oni su bili Ensarije, Ubada bin Samit, Muaz Mujamma bin Haris, Fuzala bin Ubad, Muslima bin Mukalad, Ebu Durda, Ebu Zaid, Zaid bin Thabit, Ubej bin Kab, and Sad bin Ubada, umivarka. Hazur kaže, postoji još nekoliko detalja u vezi života Sada bin Ubada i ja ću da ih spomenem u sljedećoj hutbi. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر